Naši gosti ovoga jutra, predsjednik opštine Srebrenica, gospodin Mladen Grujičić, dobro jutro, dobrodošli. Jovana Rakić i Dragić Gližić, dobro jutro, dobrodošli. Odbornici u gradsku školu. E sad, niko ne negira da se u Srebrenici desio stravičan zločin. Neki sudovi su presudili da je to neki lokalni, opštinski genocid, ali da nisu odgovorni ni vlast Republike Srpske, a pogotovo vlast države Srbije. Oko toga su vođeni razni simpozijumi, čak i onaj holandski bataljon je izdao knjigu koja je vrlo korektna šta se desilo. Govori se o tome, 29 godina posle tog tragičnog događaja sprema se rezolucija u Ujedinjenim nacijama protiv srpskog naroda, da je jedini u istoriji genocidan, iza stoje Nemačka, koja ima nacističku prošlost, i Ruanda, koja ima pravi genocid, gdje su milioni ljudi ubijeni. Interesantno je da čak vi u opštinskim vlasti imate čovjeka koji je potpisao da je u Srebrenici bio genocid. I tu čovjek je Srbin. I važan funkcioner tamo. Čemu se radi? Pa da, nažalost, tako je. I zahvaljujući takvim nekim istupnima pojedinaca, vjerovatno to umanjuje ili otežava borbu za dokazivanje istine o Srebrenici, jer dosta je tamo tih kontraverzi, dosta je laži koje su plasirane u javnost i koje su prihvaćene kao istine i kao činjenica. I sada mi, evo, 29 godina nakon rata, mi se borimo da dokažemo šta se zaista desilo u Srebrenici. Imali smo, jeste, i taj potpis predsjednika Skupštine 2007. godine, Radomira Pavlovića, koji je potpisao, iako to nije morao, tada je jedno nacionalno izglasano da se u Srebrenici desio navodni genocid. Muslimani su imali većinu. Da, oni su imali većinu i oni su preglasali Srbe. I on je to potpisao radi dobrih odnosa s muslimanima. Da, šta je bila razlog da to potpiše, ne znam zaista, jer sada u ovo vrijeme, obzirom da je Srebrenica takva da ukoliko je načelnik Srbin, Bošnjak mora biti predsjednik Skupštine po zakonu. Mi imamo, dakle, Bošnjaka koji je predsjednik Skupštine i ukoliko postoje neki zaključak koji nisu njemu po volji ili bošnjačkom narodu, oni to ne potpisuju. Potpiše potpredsjednik Skupštine koji je Srbin i tako se to dešavalo i u prošlosti. Dakle, mogao je da potpiše taj dokument potpredsjednik koji je bio Bošnjak u to vrijeme. Međutim, i ta Skupština nije održana, što je još gore, jer to je naknadno potpisan zaključak od njegove strane i na njoj je sigurno veliku štetu u to vrijeme, eto, čak 2007. godine. Evo, svaka godišnica praćena je sa svečanim akademijama, dolaze razni svjetski državnici, dolazilo je nekoliko srpskih državnika da se poklone senima žrtava u Srebrenici, i predsjednik Vučić je bio tamo, pokušali su da ga linčuju, tad je to opasno za bilo kog zvaničnika iz Srbije, iako je Srebrenica deo Republike Srpske, pola-pola je stanovništvo, ali ja sam se isto našao na meti napada majke Srebrenice, kad sam postavio pitanje da li postoji neka komisija koja određuje ko su tih čija tela donose i sahranjuju Srebrenici, jer moguće je da svi koji su stradali ili su umrli na teritoriji Bosne i Hercegovine će biti sahranjeni u Srebrenici. A onda smo čuli nešto nevjerojatno, da su i živi na onom spomeniku preko 8000 stradali. I na spisku preminuli. Evo, recimo, tvoj šofer, Bošnjak, on je na spomeniku njegovo ime da je ubijen u Srebrenici, ako je živi, tebe vozi. Da, kako ovo je moguće? Pa sve je moguće kada je u pitanju Srebrenica. To pokazuje šta se tamo zaista, šta je tamo cilj. Jer u jednom sastanku, na jednom sastanku sa engleskim ambasadorom, to je bilo prije 5 godina sigurno, ja sam njih pitao, ukoliko ja dokažem da je jedan čovjek živ, da li ćete promijeniti onaj broj od 8372 na 8371? Oni su se nasmijali i rekli, ne možemo, to je upisano u kamenu. Dakle, oni su upisali brojku koju treba da... Čekaj, oni mora da nađu mrtva tela da popune taj broj. Dakle, imamo onu izreku papir sve trpi, a ovdje je činjenica kamen sve trpi. Dakle, šta je upisano u kamenu tu drugog... Tvoj šofer je pokušao neke dokumente da izvadi i otišao je u opštinu
I oni su mu rekli da ne može da izvadi dokument, je mrtav. Pa on je zloupotrebljen, to je zaista jedan divan čovjek koji je obavljao svoj posao kako treba, ali neko je njega zloupotrebio i nije ni on znao da je sahranjen u memorialnom centru, nego jednostavno izašli su dokumenti, odnosno izašao je dokaz. Čekaj, on vidio svoje ime tamo. Nema mjesto šali, ali ovo nažalost nije šala, ovo govorimo o stvarnosti, tako je. Da, nažalost to je tako i to nije jedan primjer, postoji toga mnogo. Evo sam direktor memorialnog centra Suljagić je sahranio svog oca koji je poginuo 1992. godine i to ne u Srebrenici nego u Voljavici, dakle ili je... Kao vojnik koji je bio... Ili je umro u prirodnom smrću, uglavnom ne pripada uopšte tom vremenu ni Srebrenici, ali je sahranjen u memorialnom centru. Ima još i svjedoka koji tu rade u opštini, ako mu je u tom nekom periodu umro neko, oni su tražili da te ljude sahrane u memorialni, naprimjer umro vam je otac u tom periodu, možemo da ga sahranimo, neki su se odupirali, neki su to i uradili. Dobro, ovo što mi sad pričamo, to će izazvati gnev i reći da mi minimalizujemo, da relativizujemo zločin. Niko ništa ne relativizuje. Evo, kod tebe su ovdje ozbiljne knjige, to je sve napisano. Srebrenica, falsifikovanje istorije, zbornih dokumenata, zločini, genocid nad Srbima u Srebrenici, u Drugom svjetskom ratu. Šta je to? Kad ste malo prije rekli, papi trpi sve. Oni ne poštuju čak i ono što su oni upisali. Postoje dokumenti i knjige, ovo je... Knjiga Ratni dnevni Rahmetli Hameda Salihovića Sade, Srebrenica, znači 93. i 95. gdje su znači njihovi dnevnici, znači mi ono što ćemo danas... Čekaj, on je bio komandant Bošnjačka. Tako, jedan od komandanata gdje je vodio svakodnevni dnevnik. Ovdje je znači čitav taj dnevnik gdje on opisuje međusobne sukobe, a na 398. strani ovog dokumenta, ovaj knjiga je dokument, znači pored... Oni su rekli da Srbi izmišljaju da su se oni poslije pada Srebrenice u tom povlačenju prema Tuzli, da su se i međusobno obračunavali. Upravo tako. Oni sami su opisali. U ovom dnevniku opisuje pokušaj atentata na Ibrana Mustafića. Čovjek koji je autor knjige gdje opisuje kako je rukovodstvo iz Srebrenice došlo kod Alije Izetbegovića i Alija im je rekao, Clinton mi je rekao da moramo žrtvovati 5000 Bošnjaka u Srebrenici da bi Amerikanci bombardovali Srbe. Tad mu je Sefer Halilović, komandant vojske Alije Izetbegovića, rekao, Alije, ti si lud čovjek. I Haki Ahmetović, pokojni, se javlja ovdje u emisiju i potvrđuje ovo što je napisao. Haki Ahmetović je kolega koji je sjedeo sa mnom u klupi u odborničkoj i koji mi je baš te događaje o kojima je pričao i meni lično. Čekaj, on je bio šef policije u to vreme. Tako je, bio je komandant policije i ono što je također, kada se opet vraćamo na dokumenta, 1994. godine je u Sloveniji izdata knjiga od gospodina Nasera Orića. Naser Orić svedoči optužuje gdje je popisano 1333 znači bošnjačka vojnika za datumom mjesto godina rođenja, datumom mjesto pogibije, to je smrti. Tamo gdje je upisao, znači to su njihovi dokumenti, mjesto rođenja, Voljavica, mjesto smrti, Skelani, Ćosići, Kravica, Fakovići. Znači preko 1500 ljudi je poginuli u napadima srpska sela, a sahrani u Potočarima kao žrtva streljanja i ratnog zločina. Dok samo govori o kontradiktornosti njihovih navoda, njihovih dokumenata, pokušavaju sve one činjenice koje postoje u dokumentima, u svjedočenjima, da potpuno negiraju, da prekroje istoriju i da na nekim lažima. Ja mogu da shvatim da su sve promjene i napreci nastali na kršenje nekih zakona, ali ne možete kršenje činjenica, oni dokaz za sve ono koji se dešavalo u srpskom narodu, da ih prekrojite na uštrb tog naroda, donosi neke rezolucija, uskraćivanje njihovih prava, a kako bi došli do nekog suživota. Ovakvi način, sigurno neće doći do života. To sigurno nije način. Znaju Bošnjaci za tu trgovinu, su čitali Mustafićevu knjigu. Naravno da znaju. I oni znaju da su oni žrtvovani u dogovoru Clintona i Alije Izetbegovića. Apsolutno da znaju. Svi tamo Bošnjaci koji žive u Republici Srpskoj, oni u svojim... Međutim, oni su manipulišće se s njima. Svaki put kada neko iz Međunarodne zajednice ili Sarajeva potegne neku pitanje koje se tiče podizanje tenzija na uštrb nekih visokih politika, oni koji tamo žive su u strahu, u nemiru, jer znaju da je sva ta nepravda i da će se Srbi odupreti tim nepravdama, da mi koji tamo živimo i oni koji sa nama
kada sedimo, svakodnevno sarađujemo i živimo, znači bez ikakvih tenzija, tamo apsolutno nije skoro ni godinama unazad, nikakav međunacionalni incident nije zabilježen. Oni znaju da su prodati, izdati. Ja bi jednom prilikom je dolazio Bent Jensen, američki ambasador, kada je dolazio u Skelane, kada je imao prilike sa gospodinom Abdurahmanom Malkićem da prođe kroz Skelane, kada je zastao pored spomenika u Skelanima, tamo gdje se nalaze žrtve napada. Tamo su i deca, majke, Milice Dimitrijevića. To su srpske žrtve. Srpske žrtve. On prvo nije pitao mene... On znao da su trupe Nasera Orlića izlazile iz zaštićene zone, ubijale, pale sela, sve redom. I ako je genocid, to je genocid. Kad niko nije pošteđen. Naravno da to oni svi znaju. I šta je rekao? Međutim, oni pokušavaju, uopšte neće na te teme da razgovaraju. Ove godine, 9. januara, je bilo obilježavanje 9. januara. Jedan od vojnika Eufora, ili sadašnji, kako se zove, međunarodnih snaga, je došao na tu proslavu. Istog dana je bio suspendovan. Oni ne žele da dolaze na obilježavanje stradanja srpskog naroda, žele da prikazuju falsifikovanu istoriju i žele na podvalama, ono koji spremaju srpskom narodu, da kroz tu kolektivnu odgovornost, znači sve ono što je uradili oni, znači u ovo puta je u pitanje Njemačka, koja je na osnovu reč genocid, koji je napisao advokat Rafael Lemke 1943. godine, to je poljsko-jevrijski advokat koji je usvojena u konvencijama Ujedinjenih nacija 1948. godine. Reč genocid se odnosi na holokaust, na sve ono što su radili Nijemci, da se izbriše iz dokumenata, a da kroz znači, ta istorija koja je... Da se sve slavi na Srbe. Kako je atmosfera u Srebrenici? To je mešano stanovništvo... Kad krenu te optužbe na Srbe, šta tebi kažu? Pa, teško je živjeti sa nekim ko vas konstantno smatra neprijateljem. Što se tiče tih naših odnosa sa narodom... Srbi se ne vraćaju u Sarajevo, u Zenicu, u Tuzlu. U Republici Srpskoj Bošnjaci mogu mirno da žive i niko ih ne uznemirava. Pa i u Srebrenici. U Srebrenici sasvim normalno žive. Srbi i Bošnjaci zajedno nema nikakvih problema. Međutim, sad kako se pokrenulo pitanje o rezoluciji, oni su isto tako uznemireni jer znaju da mi nećemo ostati bez neke reakcije. A mi prosto ne možemo da dozvolimo da samo muslimanski narod bude žrtva rata u Bosni i Hercegovini. Mi ne tražimo da se njihove žrtve umanje, već prosto da se zna da postoje i srpske žrtve. Pa znaju oni savršeno da je Naser Orlić... Ali niko nije slep kao onaj ko neće da vidi, mislim, uopšte... Ali šta da kažemo mi kad je Naser Orlić ushodne od sadka dokaza oslobođen i u Hagu i u Sarajevu? Da, to isto nepravda. Naši ljudi koji su uradili zločine odgovaraju. Naš predsjednik Vučić je došao, poklonio se njihovim žrtvama, šta je dobio kamen u glavu. Šta mi kao narod treba da uradimo još? Treba prosto da nestanemo. Šta mi... Srbi, mi smo zaista bitan jedan narod, iako tako mali, čim se je toliko oko nas... Toliko bombe pravlja. Evo, naslovne strane novina su zastrašujuće. Malo pre smo rekli da papir sve trpi, kamen trpi, a istina trpi nepravdu. I to je nešto što, to je istina trpi laž. Šta želite? Srbima zbog Srebrenice prete ratom, ministar odbrane Bosne i Hercegovine kaže da zna šta mu je činiti i da će narod iz Republike Srpske stradati ukoliko se ne okane ćorava. Jel postoji strah da ponovo izbije rat? Da, da, da. Tamo je svaki običan građanin zabrinut. Da li evo, srpske ili bošnjačke strane? Milorad Dodik je jučer rekao i da Bošnjacima damo 2 milijarde i da im damo Potočar. Mi više ovako ne možemo da izdržimo. Je situacija alarmantna tako? Jeste. Pa vidite te izjave. Međutim, bošnjački narod je prepadnut iz jednog prostog razloga, zato što znaju šta im se desilo u prošlosti od tih njihovih vojskovođa. Oni veličaju... I Naser Orlić. Oni njega veličaju, jeste. I svi su ih napustili. On je pre pada Srebrenice napustili. Oni njega veličaju u nekim javnim diskursima, ali tako. Međutim, ovako u nekim neformalnim pričama on je za njih izdajnik. Jer je on njih napustio i ostavio i u stvari ostavio da bi se desilo to što su oni htjeli da se desi. Jer je Naser Orlić bio deo tog plana da se žrtvuju Bošnjaci u Srbiji. Sigurno da jeste. Dok je kao glavno komandujući otišao prvi iz Srebrenice, a ostavio svoj narod
goloruk ili ne goloruk, nego jednostavno bespomoćan u tom trenutku pred Srbima, očekujući da će Srbi napraviti pokolj. Međutim, to se nije desilo, e sada se to mora desiti na ovakav način, perfidan kako to oni radi, jeste. Šta tebi ljudi kažu? Priznaju institucije? Šta kažu odbornici, Bošnjaci? Oko nečega usaglašavate? Pa da, mi imamo... Evo, sad je Srebrenica jedna od najrazvijenijih opština. Radi rudnik koji još od despota Stefana Lazarevića i od grofa Drakule menjao je vlasnika. To je jedan rudnik koji... Da se lepo zarađuje, rudarske plate. Da, oni nama izvlače. 2, 3 hiljade, 5 hiljada. Izvlače prosjek plate, jeste. Pa mi imamo zaista korektnu saradnju i sa opozicijom, čak i sa predstavnicima SDA, kada je u pitanju neki dogovor skupštinskih odluka koje su u interesu... Ako je od interesa za život. Tako je. Ali ukoliko dođe signal ili pritisak iz Sarajeva, onda oni moraju da slušaju tu politiku koja se onda sukobi sa srpskom politikom i onda dolazi do ti nekih razilaženja, odnosno preglasavanja. Interes Bošnjaka, njihove politike, jeste da se u Srebrenicu što manje vrati Bošnjaka tada, u to vrijeme, a da se što više novca povuče. Koliko ima sad stanovnika u Srebrenici? Pa daj Bože da ima oko 6.000 stanovnika na cijeloj teritoriji koja je nekada imala 37.000 stanovnika. Dakle, povratak nije uspio pored milijardi. Širom sveta, to su... Širom sveta, širom federacije, Srbi su... Uglavnom, oni koji su prebjegli tu u najvećem dijelu u Bajnoj Bašti, dakle, odmah preko Drine, jesu i vijekovima tu protjerivani na jedan perfidan način od strane tada bošnjačke vlasti. Evo, ova je knjiga Zločini genocida na Srbima u Srebrenici u Drugom svjetskom ratu. Nije ovo prvi put? Opet se vraćamo, znači, dokumenta. Znači, mi smo uspjeli, kada je komisija, kao što je bila komisija, posle ovog rata. Također je postojala komisija i posle Drugog svjetskog rata. U knjizi zbornih dokumenata koji je priredio Dragan Mastilović, znači Zločini nad Srbima u Drugom, postoje zbirka dokumenata u kome su popisana imena, događaje sa sve svjedocima, znači genocid koji se desio na Srbima u Drugom svjetskom ratu. Kako ja da objasnim svojoj djeci da smo mi genocidnari u Fakovićima, gdje je u toku Drugog svjetskog rata su stradali moji ujaci, stričevi, rodbina, očevi, dedovi, rođaci. I danas, posle, znači, 50 godina su ponovo stradali u Fakovićima. To su dva spomenika i jedan pored drugog. U tim komisijama, ono što je potpisano 2004. kada je vlada Dragana Čavića rekao samo vi potpišite izvještaj komisije o Srebrenici iz jula koji je 10 dana i neće se ništa desiti. A onda su došli i rekli dobro, vi jeste to potpisali, a sada dajte sve arhive iz SUP-a, iz vojske da vidimo da procesuiramo i da Srbima damo 1000 godina i da im oduzmemo neke ingerencije. Ponovo sada, mi smo tada, to je tadašnja vlada je nasela, a ona je se sudilo i onome kome je trebalo i onome kome nije. I kada nisu mogli da osude sve one za koje su naumili da osude, onda su izmislili pravni termin, združeni zločinački poduhvat, kako bi se osudile. Kada je vlada Republike Srpske poništila taj 2008. godine i formirala novu nezavisnu komisiju da se istraže svi događaj od 1992. do 1995. kako bi se ustvrdili činjenice, jer rat nije trajao 10 dana, nego 3 godine za sva ona stradanja koja su prethodila streljanju. Za koje niko nije odgovarao. Za koje niko nije odgovarao. Onda smo došli da sada ponovo treba da idemo u usvajanje nekog dokumenta. A koje su posljedice u tom dokumentu, u toj rezoluciji? Znači, mi mora se tamo delovati amandmanski za sva ona stradanja koja su se desile i drugim narodima, ako želimo da kao zločin genocida stavimo sa strane, da je nešto što je loše, što ne treba da se dešava. Ali hajde samo da vidimo, u slučaju prihvatanja ove rezolucije, svi ti dokumenti, sve činjenice, sva istorija zapisana pada u vodu. Kako braniti istinu sad? E sad, nema tu nijansi, nema dokazivanja. Evo, tolike knjige su napisane, toliki dokumenti. Ova presuda je presuda srpskog naroda, jer Srbi u Srebrenici to tako shvataju. Pa naravno, tu je, znači, srpskom narodu je načinjena jedna ogromna nepravda. I mi se sada borimo protiv toga, ali kao što sam rekla, niko nije slijep kao neko ko neće da vidi. I Srbija i Republika Srpska sada su u izuzetno teškoj situaciji, a ovo će nam samo donijeti još veće nestabilnosti. Hvala vam najljepše, mi ćemo pratiti situaciju. Evo, pratimo i boriti sve što se i biti dešava. Evo, u našim emisijama su bili...
mnogi gosti koji su govorili šta se zapravo desilo u Srebrenici, to tako već 20 godina. Tako je. Hvala. Hvala. Hvala.